Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Je li grijeh propustiti vitr namaz? Je li grijeh? Ne možemo kazati da je grijeh u tom smislu da je čovjek griješan jer je vitr namaz sunnet. Međutim, vitr namaz je, što se tiče pritvrđenosti, vitr namaz i sabahski sunnet ne treba nikada ostavljati. Čak i na putu i poslanik sa osam nije ostavljao. I zato ima Mahmed kaže, ko ostavi vitr namaz, ne primamo se njegovo svjedočenje. Vitr namaz, to je poznato kod ima Mahmeda, ne primamo se njegovo svjedočenje. I poslanik sa osam kaže, Allah vam je dodao jedan namaz, ono mi je vredio stada crveni deva. A to je, kaže, vitr namaz, njegovo vrijeme je od, saba, od jacije do sabaha. Pa vitr znači ne treba ostaviti. Ako čovjeku propusti vitr, treba da klanja isti broj rekiata po danu, dodajući još jedan na njega. Ako si klanjao vitr obrično tri, klanjaj četiri. Ako klanjaš više, dodaj. Ako si klanjao jedan, klanjaj dva rekiata kad svane. Svjedočenje pred kadijom. Da, gubi se, znači gubi se njegov šehadet se ne bi primio. Allahu, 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 Allah, Allah.